Danas u Hronici okruga govorimo o aktivnostima Direkcije za izgradnju, potpisivanju ugovora za programe stručne prakse i javnih radova, ali i uspehu učenika pirotskih osnovnih i srednjih škola. Dobroveče, počinje Hronika okruga za četvrtak, 21. april. Između ostalo govorimo i o sledećim temama. Potpisani ugovori o stručnoj praksi i javnim radovima. U Pirotu izgrađeni značajni kapitalni objekti, kažu iz Direkcije za izgradnju. U toku prva faza rekonstrukcije pirotskog keja. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplave. Pa protiv požara. Pa to je protiv lopova, Žiko. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Danas su u opštini Pirot potpisani ugovori o programu stručne prakse i javnih radova koji se finansiraju iz budžeta opštine. Stručnu praksu kod 21 poslodavca obavljaće 23 polaznika. U programu javnih radova biće angažovano 36 osoba za realizaciju 13 projekata. Želim mladim ljudima koji će dobiti priliku da obavljaju stručnu praksu u javnim preduzećima i drugim preduzećima puno sreće i želim im stalno zapošljenje. Ovo im je prva šansa da se dokažu, da upoznaju poslodavce i da poslodavci upoznaju eventualno buduće zaposlene. Ako posle toga ostvare stalni radni odnos, to je dobar uspeh, to smo i želeli. Obavljanje stručne prakse i projekte javnih radova opština Pirot sprovodi u saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Isto kao i prošle godine u ovoj sali kad smo delili programe stručne prakse za mlade koji su se ostvarili svojim strukama, koji su završili fakultete i škole i koji su željni da radi da se dokažu u karijeri, vidimo to i danas. I samo interesovanje kako za programe koje finansira lokalna samouprava grada Pirota, tako i Nacionalne službe za zapošljavanje nam govori da i u narednom periodu trebamo posebnu pažnju da obratimo nove programe, da što veći broj vas mladih koji ste se dokazali, koji ste završili škole, bude na ovaj način angažovan i stekne mogućnost da dalje napreduje u karijeri. Potpisnici ugovora zadovoljni su programima koje lokalna samouprava sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje uspešno realizuje godinama unazad. Ovo je odlična prilika za sve oni koji su stekli fakultetske diplome, odnosno određena teorijska znanja, da to dopune praktičnim znanjima i veštinama, da steknu prva radna iskustva, a da pritom za taj posao budu i plaćeni. Mi ćemo ove godine sređivati, odnosno sanirati zgradu mesne zajednice Beljovac. Predsednik opštine Pirot istakao je da problem zapošljavanja postoji u celoj državi. Problem zapošljavanja je evidentan u našoj zemlji i u našem gradu. Mi kao lokalna samouprava smo efikasni, nama fale radnici, javnim preduzećima fale radnici i mi bi rado uposlili ljude da država nije zabranila zapošljavanje, a to je uradila zbog viška radne snage u drugim gradovima, u drugim institucijama i drugim opštinama i u samoj državi, a ponovno je uravnilovka za sve. Gde ne valja, tamo treba da se zabrani zapošljavanje, tamo gde je efikasna situacija kao što je u Pirotu, treba da se dozvoli zapošljavanje. Predstavnici opštine i Nacionalne službe za zapošljavanje poželjeli su potpisnicima ugovora uspešnu realizaciju projekata i stalno zaposlenje polaznicima stručne prakse. Kao što je rekla mlada koleginica u izjavi, zaista šansa za prvo radno iskustvo. Direkcija za izgradnju opštine Pirot i ove godine realizuje plan i program rada koji je po obimu investicija veći od prošlogodišnjeg. U planu su veliki projekti poput izgradnje kružnog toka kod kasarne, postavljanje javne rasvete u ulici Hajduk Veljka. Evo detalja. Prošle 2015. godine Direkcija za izgradnju opštine realizovala je nekoliko kapitalnih infrastrukturnih projekata, a tim tempom nastavlja posao i ove godine. Izgradili smo zatvoreni gradski bazen vrednost radova 470 miliona dinara. To je posao koji smo radili zajedno sa Ministarstvom privrede, pokrenuto sa Ministarstvom za nacionalni investicioni plan. Sagradili smo most na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama, vrednost radova 120 miliona dinara, takođe je bilo učešće Ministarstva privrede u visini od polovine sredstava. Uspeli smo da uradimo po meni jedan jako značajan projekat, a to je sanacija i rekonstrukcija mosta Gazela, za koji smo imali ideju
o rušenju, međutim, analize su pokazale da je most dobar, izvršili smo sanaciju i sada će on nadalje koristiti našim sugrađanima. Postavljene su nove pešačke staze na Velikom mostu, novo osvetljenje na Gazeli i preko 40.000 metara kvadratnih nove asfaltne mase postavljeno je u gradu, ka selima i u selima. Imali smo značajna materijalna sredstva, negde oko 200 miliona dinara je otišlo za realizaciju ovih projekata prošle godine, a za 2016. godinu imamo dosta više sredstava, negde oko 300 miliona dinara će biti direktno usmereno u realizaciju započetih projekata i infrastrukturnih projekata. Što se tiče ovih velikih infrastrukturnih projekata, nastavljamo sa završetkom saobraćajnice drugi ring i pre svega završit ćemo deo od gradske toplane do ulice Srpskih vladara. To su trotoarske površine koje ćemo raditi, uveli smo izvođača u posao, očekujemo da već krene ovih dana i radimo kružni tok saobraćaja na ulici Srpskih vladara i drugi ring, to je kod kasarne. To je jedan od vrednih projekata, vrednost radova oko 24 miliona dinara. Sljedeći bitan i značajan projekat jeste produžetak ulice Ćirila i Metodija do ulice Drugi ring. Ulica Ćirila i Metodija je ova ulica koja ide pored pedagoške škole pa do ovih progresovih zgrada. Nadalje nastavljamo tu ulicu koja će izaći na ulicu Drugi ring i praktično će predstavljati paralelnu ulicu ulici Srpskih vladara. Na taj način naselje Senjak biće otvoreno za dalju individualnu i kolektivnu gradnju stambenog ili poslovnog prostora. Od značajnih investicija Kostić izdvaja izgradnju vodovoda u Ponoru, čime je rešen višedecenijski problem meštana ovog sela, a opština je dobila i potvrdu javnog preduzeća Putevi Srbije o uređenju regionalnog puta od Sedikovog bunara do Ponora. U planu su i radovi na postavljanju novih trotoara i javne rasvete u gradu. Kao što je ulica Srpskih vladara, tu smo već krenuli sa izgradnjom i uređenjem ovih trotoarskih površina i kao što vidite uveli smo neke nove sisteme i vidjet ćete ovo će biti jedno šetalište primereno velikim gradovima. Kasnije ćemo raditi i trotoarske površine jedne od najfrekventnijih ulica u gradu za pešački saobraćaj, to je ulica Danila Kiša od Ljubavnog mosta do gimnazije. Ovakav posao ulici Nišavski odred u planu je za narednu godinu. Kostić dodaje da ne treba zanemariti neredovna održavanja, sanaciju nekategorisanih puteva i atarskih puteva za koje je direkcija izdvojila 5 miliona dinara, a čijom sanacijom velike površine obradivog zemljišta postaju pristupačne. Već nekoliko godina Fond za poljoprivredu opštine Pirot subvencioniše poljoprivredne proizvođače u Pirotu. Gazdinstvo Jasmine Milić, jednog od korisnika ovih podsticajnih sredstava namenjenih poljoprivrednicima, obišao je danas i predsednik opštine Pirot Vladan Vasić. Posle godina rada u sivoj zoni, Jasmina Milić počela je koristeći subvencije opštinskog fonda za poljoprivredu svoj posao u cvećarstvu. Na taj način obezbedila je, kaže, egzistenciju za svoju porodicu. Mi smo 600 člana porodica gde samo jedan član radi i onda smo se preokrenuli na nešto šta može da nam donese svima dobit. Krenuli smo sa cvećem. Zahvaljujući opštini ja imam povraćaj subvencija i imamo gde sam podigla 7.000 eura kredit gde opština plaća kamatu. A ja samo glavnicu plaćam i zahvaljujući njima ja sam to sve uspela da uradim. Ova romska porodica samo je jedan od mnogobrojnih korisnika subvencija ovog fonda. Njihovo gazdinstvo danas je obišao predsednik opštine Pirot Vladan Vasić. Pravi primjer i pravo zadovoljstvo da vidimo ovakve primere. Jedna romska porodica koja je bila u sivoj zoni, koja je bila na granici socijale i uzela je sudbinu u svoje ruke, iskoristila podsticajna sredstva opštine Pirot i kao što vidite sagradila dva plastenika i sada cela porodica od ovoga živi i što je najbitnije imaju planove za dalje. Tako da kada vidite primere dobre prakse i kada vidite da se vaše sredstva funkcionalno koriste i u korist napretka porodice, to je veliko zadovoljstvo. Vasić dodaje da je cilj da Fond za poljoprivredu narednih godina umjesto dosadašnjih 50 miliona dinara raspolaže sa duplo većim sredstvima koje će biti korišćena za subvencije i podsticajne mere za poljoprivrednike. Carinici su na graničnom prelazu Gradina sprečili pokušaj krijumčarenja gotovo 4.000 artikala odeće i obuće za koje se sumnja da povređuju pravo intelektualne svojine, saopštila je Uprava Carina. U saopštenju se navodi i da je reč o pošiljci koja je pristigla iz Turske za uvoznika iz Bosne i Hercegovine.
Hroniku nastavljamo vestima iz obrazovanja. Učenici osnovne škole 8. septembar Milan Stanković i Momčilo Tošić učestvuju na republičkom takmičenju iz matematike. Takmičenje se održava u Subotici, počinje sutra i traje do 24. aprila. A učenik 4. razreda osnovne škole Sveti Sava Dimitrije Milčev osvojio je drugo mesto na nacionalnom matematičkom takmičenju Misliša 2016. koje je održano u Beogradu. Dimitrije je jedini učenik iz Pirotskog okruga u svim kategorijama ovogodišnjeg takmičenja koji je postigao dobar rezultat. A javni čas danas su održali učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Publici su se predstavili svi učenici sa klase violine, gitare i harmonike. Uspehe beleže i učenici pirotskih srednjih škola. Maturanti gimnazije Jelena Vidanović i Momčilo Zdravković plasirali su se na republičko takmičenje iz istorije. Mentor učenika je profesor Davor Lazarević. Na republičko takmičenje iz hemije plasirao se učenik Nikola Manić, koji je na međuokružnom takmičenju osvojio drugo mesto. Njegov mentor je profesor Nemanja Jonić. Mila Ćirić, učenica drugog razreda, osvojila je drugo mesto na okružnom takmičenju recitatora, a njen mentor je profesorka Biserka Kostić. Maturantkinja Pirotske gimnazije Mirjana Pejčić osvojila je četvrto mesto na državnom takmičenju iz engleskog jezika. Takmičenje je održano 17. aprila u Beogradu, a Mirjanina mentorka je profesorka Nina Martinović. Na međuokružnom takmičenju u atletici, koje je 19. aprila održano u Pirotu, muška i ženska ekipa gimnazije plasirale su se na državno prvenstvo i učestvovaće na školskoj olimpijadi u Vranju. U organizaciji Ministarstva prosvete Republike Srbije i Zajednice saobraćajnih škola Srbije sutra i prekosutra, dakle 22. i 23. aprila, Tehnička škola Pirot biće domaćin 23. republičkog takmičenja učenika srednjih saobraćajnih škola za područje rada drumski saobraćaj. Ukupno 120 učenika takmičiće se u tri discipline: vozač motornog vozila B kategorije, C kategorije i tehničar drumskog saobraćaja. Svečano otvaranje takmičenja je sutra u 15 časova u sali Doma kulture. A u osnovnim školama Sveti Sava i Vuk Karadžić sutra će biti obeležen Dan planete Zemlje. U osnovnoj školi Sveti Sava biće održana priredba u sali medijateke škole u tri termina od 12, 14 i 16 sati i 30 minuta, a u prepodnevnom terminu od 11 do 11 sati i 45 minuta učenici prvog razreda ove škole o ovoj temi razgovaraće na trgu u centru grada sa prolaznicima kojima će deliti i edukativni materijal o ovoj temi. U osnovnoj školi Vuk Karadžić povodom obeležavanja Dana planete Zemlje sutra će u 11 sati biti održana eko-žurka, a gosti škole biće deca iz predškolske grupe iz vrtića Zmaj. Centar E8 u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot i Klubom Bradonje grada Pirota organizuje sutra tribinu pod nazivom Klara Cetkin moga grada. Tribina će biti održana u Narodnoj biblioteci Pirot sa početkom u 17 sati. Na tribini će govoriti žene iz različitih profesija i predstaviti svoj rad. Govorit će se o tome koliko su i kako žene zastupljene u medijima, šta može da se učini da se to poboljša, kao i o značaju rodne ravnopravnosti i učešću žena u društveno-političkom životu Pirota. Na tribini će govoriti Katarina Milenković, predsednica AMA Centara za negu čoveka i prirode, Dragana Branković, fotografkinja, Nataša Panić, spisateljica i Radmila Nešić, predsednica Udruženja Ternipe. Predstavnici firme Sabigo donirali su danas u dogovoru sa lokalnom samoupravom PVC stolariju višečlanoj porodici Simionović. Teški uslovi života mnogobrojnih porodica nisu retkost u Srbiji. Višečlanoj porodici Simionović iz Gostuškog naselja u Pirotu doniranjem PVC stolarije pomogla je firma Sabigo. Danijela Simionović kaže da će im ova pomoć mnogo značiti i zahvaljuje se donatorima i lokalnoj samoupravi. Ja sam samohrana majka, živim sa troje dece. Loši sam uslovi, nemam ništa, nikakvi uslovi. Vlasnica firme Sabigo, Milica Zlatković, kaže da su se posle radova u nekoliko vrtića odlučili da pomognu ovoj ugroženoj porodici. Donirana su dva prozora i jedna vrata ulazna.
Smatramo da je to dobar čin i da bi to trebali još mnogi da urade koji su, koji su u mogućnosti da nekom olakšaju život. Porodicu je sa predstavnicima ove firme posetio i predsednik opštine Pirot Vladan Vasić. Zaista je ovde lep humani gest, pokazali ste društvenu odgovornost i ovo je jedan poziv drugim uspešnim firmama u Pirotu koji zaista nema malo, ima ih puno, da pokažu društvenu odgovornost, da zajedno sa opštinom Pirot izaberemo porodice i da doniramo opremu, da doniramo materijal i da im podignemo kvalitet života. Mi smo za to spremni, nadam se da su i ljudi u Pirotu za to spremni. Akciju su zajednički organizovali firma Sabigo i lokalna samouprava. Sutra se u Pirotu otvara jedan novi prodajni objekat. Predstavnik firme Tehnomedije je moj vaš gost večeras, Marijana Vučić-Irić. Marijana, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Tehnomedija otvara objekat i u Pirotu. O kakvom je objektu reči i gde se nalazi? Tako je, Tehnomedija centar sutra otvara svoj salon Bele tehnike u ulici Ćirili Metodije broj 3, pored Pazarske crkve. Na oko 200 kvadrata prodajnog prostora Pirućanci će imati prilike da imaju ponudi renomirane marke kao što su Samsung, LG, Bosch, Electrolux, Gorenje. Ono što Pirućanci mogu da očekuju od Tehnomedija centra su pouzdana i najpovoljnija kupovina, sve što im treba od Bele tehnike, počeo od malih kućnih aparata, IT opreme, mobilnih telefona, audio i video opreme, uređaje za grejanje i klimatizaciju. Da, ti si sada, između ostalog, odgovorila i na moje naredno pitanje šta sve Piroćanci mogu pronaći. Zaista jedan širok spektar proizvoda. Tako je, sve od Bele tehnike. Da. Kada je otvaranje? Sutra od 12 sati, kao što rekoh, na lokaciji pored Pazarske crkve u ulici Ćirila i Metodije broj 3. Pretpostavljam da imate neke pogodnosti za kupce ili onoga što se tiče sutra, dakle na dan otvaranja i narednih dana. Tako je, tako je. Specijalno na dan otvaranja očekuje niz iznenađenja i pogodnosti, kao što su sniženje cena od 20 do 40% za proizvode koje se nalaze u našem katalogu, tako da je ovo odlična prilika da Piroćanci pazare sve od Bele tehnike. Čeka ih ljubazno prodajno osoblje koje će ih informisati i pomoći im da otkriju sve nedoumice. Da, koliko sam ja vidio u katalogu, zaista raznovrsni artikli koji su na popustu. Da, tako je, tako je. Ovoga puta su određeni artikli na popustu, ali znači i nakon otvaranja nastavit ćemo sa popustima. Da. E sad, firma Tehnomedija centar je već poznata širom Srbije. Ja ću sada zamoliti kolege iz režije da vidimo i neke fotografije kako ti objekti izgledaju u drugim gradovima Srbije. Eto i prilike da kažemo gde sve ova firma ima objekte i kakve je zapravo firma Tehnomedija centar. Prodajni salon Bele tehnike u Pirotu je 19. Prodajni salon Tehnomedija centra. Inače, firma Tehnomedija centar je porodična firma koja je osnovana 2001. godine kao mala prodavnica Bele tehnike, audio i video opreme, a pod imenom pod kojim je danas prepoznatljiva posluje od juna 2006. godine. Danas zauzima lidersku poziciju u oblasti trgovine belom tehnikom. Svoje prve maloprodajne objekte otvorila je u Zaječaru i Boru, gde je i predstavništvo firme u Zaječaru, da bi kasnije pronašla tržište u Jagodini, Ćupriji i Paraćinu, ali i na jugu Srbije, najpre u Nišu i Aleksincu. Od pre neki dan, maloprodajni objekat, specijalizovani maloprodajni objekat za belu tehniku u Dimitrovgradu, sutra nas očekuje Pirot i tu Tehnomedija centar neće stati. Odlučio je da ova poslovna godina bude u znaku Pirotskog okruga. Nakon Dimitrovgrada Pirota planira i otvaranje radnji u svim opštinama Pirotskog okruga. Da. Hvala ti puno na ovim informacijama i evo za kraj možemo samo da kažemo još jednom kada je otvaranje i gde se nalazi objekat. Sutra od 12 sati na adresi Ćirila i Metodije broj 3. Vreme otvaranja je 12 sati, pozivamo sve Piroćance, kupovat ćete pouzdano, najpovoljnije u našim prodajnim objektima, očekuje vas srdačno ljubazno osoblje. Za naše kupce obezbedili smo i mnoge povoljnosti u plaćanju, uključujući više opcije odloženog plaćanja i korišćenje brzih kredita, kao i izuzetno povoljne uslove prevoza i isporuka robe. Hvala mnogo još jednom. Hvala vama. Tovarište Stojanović, zvanični predstavnik Austroterma. Nudi stiropor samo 219 dinara po metru kvadratnom. Fasada 10 metara kvadratnih samo 2200 dinara.
Sve za vaš dom na jednom mestu. Kvalitetno, uslužno, brzo. Stovarište Stojanović. Mi se nalazimo u Prisjanskom naselju preko puta Novog groblja. Stovarište Stojanović. Sportski centar Pirot radi na rekonstrukciji Ikeja. Prvom fazom predviđeno je uređenje umjetničke galerije na otvorenom, a drugom rekonstrukcija igrališta pored dispanzera. Najavljeno je i sređivanje kupališta na Nišavi. U toku je prva faza rekonstrukcije šetališta kraj Nišave. Sportski centar Pirot u saradnji sa opštinom Pirot i kompanijom Tigar Tires postavlja umjetničke slike na Keju, a bit će rekonstruisano i igralište pored dečijeg dispanzera. Ovdje je bilo trava od pola metra, vodoprivreda je gazdovala ovim dijelom, mi smo ga praktično oteli od njih, od Nišlija, koji nisu umjeli da gazduju kao mi. I sada smo, kažem, napravili jedno najlepše šetalište. Jedini Kej u Srbiji koji ima otvorenu galeriju slika na otvorenom. I nažalost imali smo dve, tri nemile situacije pa smo par slika izgubili. Neke smo našli dalje u koritu reke Nišave, a neke su pirotski slikari, poznati pirotski slikali, ponovo naslikali. Ovaj put, ovo je prva faza, postavit ćemo ponovo te umetničke slike, tako da ljudi kada šetaju gledaju imaju jednu otvorenu galeriju, a u drugoj fazi ćemo rekonstruisati ono igralište pored dječjeg dispanzera. U planu je sređivanje kupališta na Nišavi. Nenad Đorđević, direktor sportskog centra Pirot, rekao je da će voda biti uzorkovana, da će angažovati potrebne službe kako bi kupalište na Nišavi već ovog leta bilo dostupno građanima. Reka Nišava i Kej je, znači, jedinstveni biser Srbije i hoćemo da vratimo staru slavu onih brzaka, drugi, treći, peti brzak i onaj brzak ispod Golemog mosta. Znači, mi smo, kada kaže vodoprivreda da ovo nije mjesto za kupanje, mi kažemo jeste ovo mjesto za kupanje, ovo nije kanal. Znači, mi ćemo u toku leta izvršiti uzorkovanje vode. Prošle godine smo radili uzorkovanje vode, voda je bila druge kategorije. Imamo u svom planu i programu, znači, uzorkovanje vode i sve službe koje su potrebne da radi će biti angažene. Znači, službe spasioca, čuvara, redara. Govoreći o problemima gradskog kupališta, Đorđević je rekao da prošle godine nije bilo dovoljno vode, te da zbog toga nisu bili zadovoljeni higijenski uslovi. Hidroelektrana nije isporučivala vodu zbog koridora 10, zbog radova na koridoru 10. Ja i to mogu da shvatim, ali istina mora da se kaže. Tada smo organizovali ovdje na našem kupalištu, starom pirotskom kupalištu, koje je oduzeto od strane vodoprivrede i hidroelektrane kada oni puštaju vodu, slobodno mogu da kažem da je to kanal. Ja se ovdje kupam, a mogu vam reći da se kupam i na gradskom kupalištu sa svojim djecom. Sve ove što pričaju sada o kupalištu, i Nišavi nikad nisam vidio da se kupaju ovdje. Apelujemo na hidroelektranu da ako pušta vodu, da ne ispušta naglo u reku Nišavu, da ne pušta direktno u reku Nišavu i da napravi neki sistem obavještavanja, kako bi mi kupači koji se ovdje kupamo, porodično sa djecom. Sportski centar Pirot u saradnji sa kompanijom Tigar Tires radi i na obeležavanju biciklističkih staza u gradu. U 23. kolu Srpske lige Istok, Pirotski Radnički igra jednu od najvažnijih utakmica u ovoj sezoni. U goste im dolazi direktni konkurent u borbi za plasman u viši rang, ekipa Temnića iz Vrvarina. Utakmica se igra u subotu od 16:30 na stadionu kraj Nišave. A posle dve vezane pobjede, Pirotsko jedinstvo u 23. kolu zone Jug gostuje u Popovcu gde se sastaje sa ekipom budućnosti. Ova utakmica igra se u nedelju od 16:30. Opštinski prolećni kros zakazan je za subotu na pazarskoj strani Keja. Planirano je 29 trka, od trke najmlađih do trke zdrav i sposoban. U slučaju lošeg vremena kros se odlaže za 28. april. Ovo je bila posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga. Prijatno!